Na 23. sednici Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, koja je održana 4. decembra, članovi odbora razmotrili su predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2018. godinu, razdeo 24. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, koji je podnela Vlada Republike Srbije, državni sekretar Ministarstva finansija Nenad Mijajlović i državni sekretar Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Velimir Stanojević predstavili su članovima odbora predloženi budžet za 2018. godinu. Mijajlović je govorio i o izvršenju budžeta za 2017. godinu, predstavio prihodnu i rashodnu stranu i naveo da što se tiče makroekonomske situacije 2017. godina je zadovoljavajuća. Za budžet za 2018. godinu istakao je da je razvojni. Predviđeni budžet za Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede iznosi 44 milijarde dinara, a najznačajnije promene su na poziciji subvencija, koje su uvećane za 1,6 milijardi dinara, naveo je Mijajlović i dodao da su predviđena povećanja i na poziciji kapitalnih ulaganja. Stanojević je naveo da subvencije u poljoprivredi iznose 34 milijarde dinara, a za podsticaje u poljoprivredi i ruralnom razvoju, koji se realizuju preko Uprave za agrarna plaćanja, predviđeno je 30,6 milijardi dinara, i to za direktna plaćanja oko 21 milijarda dinara i za mere ruralnog razvoja 5 milijardi dinara. Pomoćnik direktora Uprave za agrarna plaćanja Bojan Živković govorio je o predloženom budžetu koji se odnosi na rad uprave i naglasio da je predviđeni iznos iznos novca za subvencije. Govorio je i o učešću u realizaciji evropskih IPARD fondova. Povećanje budžeta za poljoprivredu u narednoj godini pohvalio je i član odbora i predsednik pododbora za marginalna najnerazvijenija područja Milija Miletić. On je istakao i posebno pohvalio i posebna izdvajanja u budžetu za najnerazvijenija područja na jugu Srbije. Mislim da je odnos 2017-2018. godine vidljiv. Budžet za 2017. godinu bio je 43,787 miliona dinara, gde je bilo i Ministarstvo poljoprivrede, gde je okvir toga bilo Ministarstvo za živu sredinu, a sada u okviru budžeta za poljoprivredu 2018. godine imamo 44 milijarde 109 miliona dinara. Ja mislim da to je više i to je pohvalno i tako treba da bude. Što se tiče ukupnog budžeta, a ova druga sredstva koja su u okviru budžeta za poljoprivredu, recimo budžet Uprave za veterinu, veći je oko 380 miliona u odnosu na 2017. godinu. To je nešto što je isto bitno da zaštitimo zdravlje životinja, kroz to zaštitimo zdravlje ljudi. Uprava za agrarna plaćanja ima veći budžet za 3 milijarde 147 miliona u okviru 2017. godine. Znači, sve ovo što se vidi, to su stvari koje su date više i date mogućnost da se, da Ministarstvo poljoprivrede 2018. godine radi mnogo bolje sa većim sredstvima. Nakon rasprave, odbor je prihvatio u načelu predlog zakona o budžetu za 2018. godinu, razdeo 24, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede.